Predlozi HDZ-a i HNS-a odavno prevazilaze ukus lijepog političkog ponašanja, a svojim predlozima idu na političko dno. Predlog da se na lične karte upiše i etnička pripadnost, Srbin, Hrvat, Bošnjak ili ostali, izazvao je zgražavanje većine građana u državi. S druge strane, ovaj predlog je i diskriminatoran. Presuda suda za ljudska prava u predmetu Zornić to i dokazuje. Prvo ćemo pitati građane. Da li biste pristali na to da etnički naziv Srbin, Hrvat, Bošnjak bude na ličnim kartama? Naravno da ne bi. To je suluda ideja gdje nas jednostavno stavljaju u torove. Protiv toga sam. Zbog toga što mora, ko znaš, ko sam, šta sam. Protiv zato što ljude dijelim na ljude i ne ljude. Kako se ko zove, nebitno je. Pa zašto da se dijelimo? Više je nam dosta dijeljenja. Znači, i zašto odmah da neko zna ko ja sam prvo čovjek, žena, dijete, bilo šta, ne Srbin, Hrvat. Meni se to ne sviđa. Zašto? Pa tako. Što mora pisati na čelu, ko sam, šta sam. A onda i političare. DF-ov Dženan Džonlagić smatra da je ovo podizanje ljestvice političkog ludila i inate u režiji HDZ-a i SNSD-a. Na ovaj način se nameću etničke podjele, tvrdi. Mi imamo mnogo elemenata diskriminacije. Naravno, već imamo i ozbiljne međunarodne presude po tom pitanju, mislim na Evropski sud za ljudska prava, tako da ovaj prijedlog u suštini je jedan nastavak politike HDZ-a koja zapravo već prevazilazi ukus finog političkog ponašanja, rekao bih. Zastupnik Jasmin Emrić iz NES-a smatra da se ovim predlogom generiše daljnja etnička i teritorijalna podjela. Nema podrške za ovakav predlog zakona. On, kao što sam rekao, je diskriminacijski. On uvodi nove podjele, on uvodi nove segregacije i nikako ne doprinosi ubrzanom kretanju Bosne i Hercegovine ka europskim i euroatlantskim integracijama. Zastupnik SDA Šemsudin Mehmedović kaže, ovo je političko dno HDZ-a i HNS-a. Ovo je, tvrdi, politička ucjena da se dođe do izmjene izbornog zakona. Ja smatram da je ovo pokušaj pravljenja apartheida u Bosni i Hercegovini, jer je ovo neviđeno. Zapravo samo su neke zemlje u kojima je bio poznat apartheid imale nešto slično, a Bosna i Hercegovina ima ambicija da ide ka Europi i NATO integracijama. I pojedini evropski parlamentarci odbacili su ovakve prijedloge. Čudno, Dragan Čović često govori da su Hrvati nosioci evropskih vrijednosti. Možda narod i jeste, ali ne i prijedlozi koje Čović i HNS predlažu, jer oni su upravo anti-evropski.